obavijen velom pare zbog 3 sportske aktualnosti u nastavku. Prvo zvanično takmičenje u džiu-džicu u Crnoj Gori biće održano tokom vikenda u Podgoričkoj gimnaziji Slobodan Škerović. Ovo takmičenje organizuje klub Mata Leao iz Podgorice i ovim prvenstvom oni ujedno obilježavaju 10 godina postojanja kluba i deceniju tradicije ovog sporta u Crnoj Gori. Mladen Jokmanović, klub Mata Leao, moj gost, dobro jutro, dobrodošao. Dakle, u subotu počinje prvenstvo, je li sve spremno i koliko je to učesnika iz kojih zemalja? Naravno, sve je spremno, samo bih naglasio da je u pitanju brazilski džiu-džicu. Nije tradicionalni džiu-džicu, su dva različita sporta. Znači, imamo učesnike naravno iz Crne Gore, 4 kluba, 5 klubova iz Hrvatske, 3 kluba iz Makedonije, 3 kluba iz Bosne i Hercegovine, 1 klub iz Ukrajine. Nadali smo se dolasku Italijana, ali ipak neće moći ovog puta da budu sa nama. Tako da mislim da ćemo imati uspješno prvo takmičenje. Kakav plasman naših takmičara očekuješ? Pa očekujemo da budemo sigurno u plasmanu 3 ekipe. 3 najbolje ekipe, ima dosta crnogorskih takmičara, vrijedno se radilo i spremalo za nastup na prvom Montenegro Openu u brazilskom džiu-džicu, tako da sigurno nećemo razočarati. Koliko je brazilska džiu-džica popularna u Crnoj Gori i koliko može ovo takmičenje biti važno za promociju ovog sporta? Pa, mislim da je vrlo važno jer iako postoji ta tradicija od 10 godina, da kažem, staža brazilskog džiu-džicu u Crnoj Gori i 4 kluba koji postoje, ipak nikada nije bilo zvaničnog takmičenja u Crnoj Gori. Da ipak ljudi mogu da vide o čemu se radi. Većinom se nastupalo sa strane i na velikim takmičenjima, ali nekako nije bilo blisko, da kažem, domaćoj publici. Sada, eto, uspjeli smo konačno, već nekoliko godina smo pokušavali da realizujemo ovaj projekat. Sada nam je pošlo za rukom, naravno uz podršku i sponzora i znači Intersport je jedan od sponzora apsolutnih kategorija, Explode Nutrition, također smo imali podršku glavnog grada i mnogi drugi, da ih sada sve ne nabrajamo, imali su, dugujemo im veliku zahvalnost jer su dio svega toga. Šta je karakteristično za brazilski džiu-džicu i koja su to pravila igre? Karakteristično za brazilski džiu-džicu je to što on ima 2 discipline borbi, znači kimono i bez kimona, takozvani gi i no gi. Vezan je većinom za borbu na tlu u parteru, znači koristi tehnike poluga i gušenja, da se primora protivnik na predaju, bezbjedno, znači da on prizna poraz pod vašom tehnikom, usled vaše tehnike. Brazilski džiu-džicu ima 10 godina dugu tradiciju u Crnoj Gori. Kako je počela ta priča? Pa, mi smo godinama se takmičimo i u drugim borilačkim sportovima, imali smo prilike i prije da gostujemo kod vas sa mladim džudistima i tako to. 2005. godine mi smo probali brazilski džiu-džicu kao nešto sasvim novo. Mislili smo da ćemo lako da savladamo sve to, da je to nešto novo, trend. I jednostavno smo se zaljubili u taj sport, nastavili da ga treniramo paralelno sa džudom, da se usavršavamo u njemu. On je mlad sport, neolimpijski sport, ali veoma popularan u svijetu, pogotovo u Americi, tako da sigurno jedan od najpopularnijih borilačkih sportova. Kako to sve izgleda
Oni koji ne znaju mogu vidjeti, dakle, u subotu u koliko sati počinje u gimnaziji takmičenje, odnosno prvenstvo? Borbe počinju u 9 sati, krenut ćemo sa najmlađim uzrastima, znači imamo učesnike čak i od 6 godina, od 7 godina, koji će pokazati što su naučili, a ceremonija zvaničnog otvaranja je u 12 sati. Pozivamo sve zainteresovane da dođu. Hvala na najavi i gostovanju. Hvala vama. Za kraj vremenske prognoze i naša